U nastavku razgovaramo sa načelnikom opštine Srebrenica, Čamilom Durakovićem. Gospodine Durakoviću, dobroveče prije svega. Dobroveče vama i vašim gledalcima. Evo, je li vas na neki način iznenadila, jesu li na neki način premašila vaša očekivanja rezultati prvog dana ove konferencije, iako jesu, zbog čega jesu? Pa svakako da jesu, obzirom da mi nismo planirali ovom konferencijom da sve probleme Srebrenice riješimo. Mi smo planirali da ova konferencija bude dio nekog budućeg procesa u svemu onome što smo danas ovdje vidjeli. Ova konferencija ima dva svoja efekta. Jedan je ovaj finansijski koji će zaista pomoći Srebrenici i građanima Srebrenice da neke goruće probleme koje nikada ne bismo mogli sami riješiti, riješimo kroz ovo, a druga je ova politička, da smo na jednom mjestu zaista imali sve relevantne faktore u Bosni i Hercegovini, čak i opozicione, ako hoćete istinu. Tako da nam je drago da je Srebrenica simbolički uspjela na neki način sve to okupiti na jednom mjestu, u jednom relaksirajućem, da kažem, ambijentu gdje nije bilo visoki politički tonova. Uglavnom smo se bazirali na konkretna djela i ona će biti vidljiva ubrzo. Načelniče, opcija Milorada Dodika, dakle SNSD, kako se je moglo čuti u javnosti, do sada je blokirala projekat Banje Guber. Je li se ovim prvim danom konferencije to i riješilo? Pa vidite, mi ćemo to nazvati nerazumijevanjem između institucije opštine i institucije Ministarstva za prostorno uređenje Republike Srpske. Očito da smo danas pokazali prezentacijom projekta Guber Banja i generalnom prezentacijom Guber Banje i drugih potencijala Srebrenice, vidljivo je da je projekat Guber Banje neosporiv u smislu da svi mi zajedno želimo oživjeti taj projekat obzirom da je on okosnica nekog našeg budućeg razvoja. Dobili smo dobre signale da je sada to zaista kod svih onako čvrsto i iskreno i nadam se da ćemo u narednom periodu, umjesto što smo ovih 5 godina unazad izgubili, upravo previrajući se oko Banje, upravo imati snage da taj projekat nastavimo i da ga realiziramo uskoro. Srebrenica će nakon konferencije ponovo ostati pusta, da se tako izrazimo. Mogu li rezultati ove konferencije današnji, ali sutrašnji, riješiti i taj problem na neki način? Pa ne mogu ga apsolutno riješiti, ali smo svakako, da kažem, napravili jedan veliki korak u tom procesu. Zašto sam rekao dva efekta ove konferencije? Ovaj jedan je poruka budućeg života, zajedničkog života ovdje na ovim prostorima. Posebno hrabruje ovo da smo, recimo, predsjednika Izetbegovića i premijera Vučića imali u smislu da govore o tom budućem životu, pomirenju, da Bošnjaci i Srbi generalno nemaju alternativu osim ove koju smo zajedno mi izabrali, a nekako je konkretiziramo kroz ova konkretna djela na terenu. Ovo će ohrabriti sigurno ljude i Bošnjake i Srbe da na neki način stiču povjerenje i da zajedno dijelimo isti prostor. Ja sam uvjeren da će ovo ohrabriti i one koji su imali do sad namjeru da se vrate u Srebrenicu, ako ništa kroz ova sredstva koja smo dobili, dakle većina tih sredstava biće uložena u ekonomski oporavak, odnosno kreiranje radnih mjesta. Ne mogu se očekivati jednokratne donacije od ovog, dakle toga neće biti dok ja vodim ovu opštinu, ovo neće biti plastenici, freze i tako dalje, ovo će biti radna mjesta i posticaj poljoprivredi koja daje opciju ljudima da žive od svog rada. Tako da mijenjamo taj koncept, upravo i naziv investiciono-razvojna konferencija nas obavezuje da ta sredstva ulažemo u radna mjesta. A radna mjesta su ključ i povratka i opstanka, vjerujte, to smo ovdje iskusili i znamo da je to sigurno jedini put koji će ovdje vratiti i zadržati ove ljude koje imamo. Gospodine Durakoviću, kada očekujete novac na računima Srebrenice? Što se tiče ovih sredstava od vlade Srbije, već u ponedjeljak ili utorak, u mom razgovoru sa premijerom Srbije, već u ponedjeljak, utorak imat ćemo 4 miliona maraka pomoći budžetu opštine Srebrenica, što ćemo na neki način iskoristiti da stabiliziramo naš budžet koji je u deficitu već od 2012. godine iz razloga onih velikih poplava, zatim 2014. također velikih poplava, nismo dobili neku posebnu pomoć od toga, a ostatak tih sredstava već kreću u realizaciju za kupovinu, recimo, nekih industrijskih zona koje su danas po stečajima i tako dalje. Mi ćemo već vidjeti te prve efekte u narednoj sedmici. Što se tiče ostatka sredstava od 3 miliona eura, to će biti zajednički posao nas i vlade Srbije da zajednički mi predlažemo projekte, a oni ih izvršavaju na terenu. Tako da i to će biti što prije poslato u Srbiju. Sredstva su operativna, dakle, tako mi je premijer rekao, samo što će ovaj dio biti prebačen na budžet opštine kao pomoć budžetu, a ovaj drugi dio samo čeka dinamiku, dakle, realizacije tih projekata koje mi imamo. On će biti ubrzo, uglavnom ti se projekti tiču
preduslova za ekonomsko ulaganje. Uređenje korita rijeke Križevce, obnova našeg obdaništa koje ne ispunjava zakonske uslove. Dom zdravlja također ne ispunjava zakonske uslove. Mi moramo imati neke osnovne lokalne institucije kao što je Dom zdravlja, obdanište, neki putni infrastrukturni projekti, zatim most na jezeru Peručac koji veže južnu i sjevernu sjeverni dio opštine Srebrenica, a preduslov je za razvoj turizma u dolini jezera Peručac i rijeke Drina. Tako da puno je toga što osjećamo se kao da smo ovaj put dobili na lotu i sad treba da se snađemo kako sve to usmjeriti, jer nismo očekivali ovo. Zaista je ovo jedno iznenađujuće dešavanje, s tim da sam ja bio na neki način obazriv oko toga. Dakle, neko će reći da je to navodna reparacija Srbije za ono što se ovdje dogodilo. Ja sam s premijerom o tom razgovarao. Dakle, ovo nije nikakva reparacija. Niti ovo plaćanje dugova koji su pravnog karaktera, niti je reparacija za genocid, za prošlost i za sve. Ovo je, dakle, današnje dešavanje kao poruka budućeg koncepta našeg zajedničkog života, da želimo da se mirimo jer mir nema alternativu. Dakle, ovo je poklon koji nema veze sa onim. Dakle, sve se ovdje dešava zbog prošlosti i de facto je to tako. Jer smo bili i na memorialnom centru, položili cvijeće, čak oni koji nekada i nisu bili dole, evo poput premijerke Željke Cvijanović, predsjednik Dodik i svi ovi. Dakle, sada je vrijeme da gradimo jedan novi koncept i da se, ne zaboravljajući prošlost, te razmirice koje imamo, usmjerimo u tome u konkretnim dijelima, ekonomskom razvoju, onome što možemo zajedno da dogovorimo, i to smo danas pokazali da možemo. Hvala vam lijepo. Hvala vam.